Dobar dan. Pratite biznis magazin Kapital. U nastavku pogledajte koji smo sadržaje za vas pripremili i ove sedmice. U ovo sedmičnom izdanju biznis magazina Kapital pogledajte. Analizirali smo stanje u zdravstvu u kantonu Sarajevo. Najavljena su obećanja te oštra borba protiv korupcije. Najavljen je i projekat izgradnje prvog kongresnog centra u našoj zemlji. Gradit će se u Sarajevu, a o tome razgovaramo s našim gostom Semirom Efendićem. Bosna i Hercegovina je u prethodnoj godini zabilježila pozitivan izvozni trend. Analiziramo šta je sve potrebno da i u ovoj godini stvorimo prostor za rast. Ove sedmice vam donosimo i vijesti o stanju u kompanijama Energoinvest u slučaju Elektroprenos te Unis preti Svogošća. Uprkos svemu, čini se da kupovna moć građana Bosne i Hercegovine nije oslabila. Prošle godine Bosanci i Hercegovici su uvezli skoro 60.000 automobila u vrijednosti od 570 miliona maraka. Podaci su ove uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Bez obzira na duboku ekonomsku krizu u kojoj se naša zemlja nalazi, u prošloj godini BH građani uvezli su rekordan broj automobila, koji su ujedno i mnogo vrijedniji nego prethodnih godina. Osnovni razlog koji je uticao na povećanje uvoza putničkih motornih vozila u našu zemlju je činjenica da je od početka 2013. godine u potpunosti ukinuta carina na uvoz polovnih putničkih motornih vozila koja imaju porijeklo iz Evropske unije. U 2013. godini uvezeno je 58.407 automobila. Najskuplji među njima je automobil marke Toyota u vrijednosti od 243.000 maraka. Drugo mjesto zauzima Porsche za koga je izdvojeno 212.000 maraka, te Range Rover čija je vrijednost 205.000 maraka. Uvezeno je još nekoliko vozila u vrijednosti preko 200.000 maraka. Mnogo veći je broj automobila čija se vrijednost kreće u rasponu od 100 do 200.000 maraka. Među njima prednjače vozila marke Porsche, Mercedes i Audi. Tako je ukupna vrijednost svih uvezenih automobila prošle godine dostigla cifru od 570 miliona maraka. Treba naglasiti da su navedene cijene bez plaćenih poreza. Prilikom samo uvoza ovih vozila naplaćeno je u 2013. godini 85 miliona maraka uvoznih dažbina. Prošla godina rekordna je po broju uvezenih automobila. Dvije godine ranije uvezeno je 6.000 manje automobila, tačnije 52.000. U 2011. taj broj iznosio je 46.000, a 2010. 33.000, odnosno upola manje nego prošle godine. U prethodnim emisijama imali ste priliku slušati o zdravstvenom sistemu kako u federaciji, tako i u cijeloj zemlji. Stigle su nove analize. Stanje u zdravstvu u kantonu Sarajevo je katastrofalno. Iako ovako ostane, za godinu dana neće biti sredstava za isplatu plata radnicima, kao ni za pokrivanje troškova liječenja zdravstvenim osiguranicima. Novi direktor zavoda, Kenan Crnkić, najavio je reviziju postojećeg sistema te oštru borbu protiv korupcije. Ukupan akumulirani deficit Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo iznosi 28 miliona maraka, istakao je Crnkić. Stoga je, kaže, prijeko potrebna reforma kompletnog zdravstvenog sistema. Najavljujem prve konkretne akcije po pitanju suzbijanja sistemske korupcije u zdravstvu, uvođenja reda i discipline, zakonitosti i transparentnosti po različitim osnovama i segmentima. Samo prošle godine gubitak u poslovanju zavoda iznosio je 14 miliona maraka. Gubitak je prouzrokovan prekomjernim propisivanjem lijekova na recept, povećanjem plata i broja zaposlenih, te povećanjem naknada za rad svih komisija. Koliko se nastavi ovako negativan trend, Zavod zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo već u julu 2015. godine imat će ozbiljan problem ne samo sa solventnošću u smislu iskazivanja negativnog rezultata, nego što je još opasnije sa likvidnošću. Što znači, neće biti sredstava za isplatu plata zdravstvenim radnicima, kao ni za osnovne troškove koji su potrebni za funkcioniranje bolnica, domova zdravlja i hitne pomoći. Posebno brine što se neće moći ispuniti elementarna prava osiguranika zdravstvene zaštite. Izgradnja mosta na Savi kod Bosanske Gradiške neće početi do polovine 2015. godine.
Naša zemlja je osigurala sredstva za izgradnju ovog važnog infrastrukturalnog projekta, dok Hrvatska još čeka sredstva iz Evropske unije. Trenutno izgradnju mosta koči jedino Hrvatska. Hrvatska nema finansijsku sposobnost finansirati polovinu izgradnje ovog mosta s obzirom da se radi o međudržavnom projektu, ali niti preveliku volju da izgradnja započne, stav je resornog ministarstva Bosne i Hercegovine. To se njih tiče krajnje neizvjesna realizacija ovoga projekta. Tim više bi mogli to povezati sa nekim drugim, dakle projektima koji su puno više političke, a manje infrastrukturne ili ekonomske strane, kao što je na primjer gradnja Pelješkog mosta u kojem se priča o stotinama miliona, a evo u konkretnom slučaju na dva mosta na Savi gdje je nekih 20 miliona eura u pitanju, Hrvatska nema ta sredstva. BiH je za razliku od Hrvatske obezbijedila potrebna sredstva, ali i završila dionicu autoputa od Banja Luke do Gradiške. Obezbijeđeno je i 2 miliona više za izgradnju pristupnih puteva. Izgradnja mosta na Savi jednako je važna i Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Vi znate da je BiP granični prijelaz, jedan od dva BiP granična bosansko-hercegovačka prijelaza, Gradiška. Znate koliko se otežano odvija saobraćaj danas i dakle otežano u smislu rada i djelovanja i lokalne zajednice, a prije svega prevoznika u Bosni i Hercegovini, pa na kraju naravno i privrede u smislu izvoza određenih artikala iz naše zemlje prema trećim zemljama. Dakle, jedan od najvažnijih projekata sasvim sigurno jeste gradnja mosta. Osim toga, most na Savi kod Bosanske Gradiške trebao bi da spaja autoput Banja Luka Gradiška u Bosni i Hercegovini sa autoputem Zagreb-Beograd u Hrvatskoj. Predračunska vrijednost pokazala je da bi izgradnja mosta i pristupačnih saobraćajnica dvije države koštala 50 miliona eura. Bosna i Hercegovina bi uskoro mogla dobiti prvi kongresni centar. Gradit će se u Sarajevu. Općina Novi Grad raspisala je međunarodni konkurs za izradu idejno-urbanističko-arhitektonskog rješenja. Predkvalifikacija je otvorena do 10. marta. Ostanite s nama i u nastavku ćemo govoriti o ovom projektu s našim gostom. Bajramović je najavio da će u narednom periodu mnogo više raditi sa radnicima na terenu. Novi stari predsjednik obećao je da će zahtjevi radnika biti ispunjeni. Posebno ćemo skrenuti pažnju na nepoštivanje prava radnika, na pokušaje nasrtaja na već dostignuti nivo prava radnika, na neulaganje u privredu, na nezapošljavanje, a pogotovo za izuzetno težak položaj radnika u realnom sektoru. Kao jedan od većih uspjeha u prošlom mandatu, Bajramović je naveo da je uspješno završen proces registracije Saveza, koji je trajao punih 8 godina. Sada slijedi borba za zakon o štrajku te zakon o zaštiti na radu. Mi nemamo zakon o zaštiti na radu, nemamo zakon o štrajku. Zakon o radu pokušavaju putem MMF-a, odnosno MMF, što nameće da se donese. Nećemo to dozvoliti. Predstavnici sindikata razgovarali su i sa predstavnicima MMF-a i jasno im rekli da nema smanjivanja prava radnika, naglasio je Bajramović. Članovi sindikata očekuju da se u naredne 4 godine radi mnogo intenzivnije. Ali definitivno da u protekle 4 godine nismo imali jaku oštricu koja bi zasjekla ovo što se zove politikanstvo i mito korupcija u svim sferama društvenog života u Bosni i Hercegovini. Od ukupno 123 Bajramović je osvojio 71 glas. Kandidati za predsjednika bili su još Salih Kruščica i Nedžib Džozo. Džozo ovako opisuje protekle 4 godine. Izdata ideja sindikalizma time što je potpisana platforma sa političkim partijama, a onda je pojedini su se sindikati i rukovodstvo sindikata otišli pod suknju tim partijama koje su dirigovale onako kako to treba savez da radi. Kongres je izabrao i članove nadzornog odbora te članove statutarne komisije. Kongres Saveza samostalnih sindikata u Bosni i Hercegovini nije okupio sve sindikalne organizacije. Dio ih je, poput sindikalnih radnika u trgovini, ranije odbio sudjelovati u radu kongresa pojašnjavajući da je sindikat postao sam sebi svrha. Bajramoviću su zamjerili što se umjesto za prava radnika borio za dobar odnos sa svim vlastima, te što je prvi put u posljeratnoj historiji sa vladom čak i potpisao programsku platformu. Poštovani gledalci, kao i što smo najavili, s nama je naš gost u studiju, gospodin Semir Efendić, načelnik općine Novi Grad Sarajevo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama, bolje vas našao. Evo, najavili ste izgradnju kongres centra. Otkud ova ideja? Pa, gradnja kongresnog centra je nešto što je dio programa Pokrenimo Novi Grad zajedno. To je program koji smo biračima ponudili prije izbora u Novom Gradu. Ja ću reći da ideja nije nešto novo, ona je prisutna širom svijeta. Ja sam imao priliku
dok sam studirao u Kuala Lumpuru, dosta boraviti u njihovom convention centru. Ove kongresne centre imaju većina gradova na svijetu. To je jedno mjesto gdje se dešava većina društvenih, političkih, ekonomskih događaja u jednoj zemlji. Mi kao glavni grad Bosne i Hercegovine nemamo jedan takav centar. Mi smo smatrali da postoji potreba za njegovom gradnjom. S druge strane, imamo jednu od najboljih lokacija u Sarajevu kada je u pitanju gradnja jednog takvog centra. Ona se nalazi neposredno u zgradu radio televizije Bosne i Hercegovine, u glavnu gradsku saobraćajnicu. Mnogo prostora zaista. Tako je, tu postoji dovoljno prostora, oko 29.000 kvadratnih metara, tako da je prostor, kada je u pitanju planska dokumentacija, on nije bio adekvatno pokriven i mi smo krenuli tu proceduru. Negdje polovinom prošle godine je donesena odluka o izradi urbanističkog projekta Kongresni centar. Potrošeno je dosta vremena na samu pripremu konkursa koji je međunarodni. Ovo je prvi put da se mi opredijelimo da jedan dio prostora riješimo na način da ponudimo međunarodnim svjetskim arhitektama da se u taj posao uključuje i da nam ponude rješenje kako bi trebao izgledati taj prostor. Nakon što bude završen konkurs za arhitektonsko idejno rješenje Kongresnog centra, mi ćemo imati priliku da to na našem općinskom vijeću usvojimo i da onda krenemo tražiti investitore. Što se tiče investitora, ja ću reći da sam do sad imao razgovore s ambasadorom Saudijske Arabije koji je rekao da nakon što mi pripremimo svu proceduru je spreman se uključiti u potragu za investitorom kada je u pitanju gradnja ovog objekta. Pa mislim da ne bi trebao biti problem pronaći investitora. Bitno je da mi idemo ispravnim putem, da mi pripremimo u potpunosti tu lokaciju, da je definišemo kada je u pitanju izgled i namjena cijelog tog prostora. Nakon što to završimo, onda ćemo naći investitora i onda nećemo imati nikakvih problema sa dozvolama i sličnim procedurama koje kod nas, nažalost, nekad znaju tako stvar otegnuti da se ona na kraju i ne desi. Mi smo krenuli ispravnim putem. Naše je da pripremimo prostor, da pripremimo dokumentaciju, a kada sve to završimo, mi ćemo to javno, transparentno staviti na raspolaganje svim i stranim i domaćim investitorima i vjerujem da za to neće biti problem pronaći investitora. Dobro. Koje su to beneficije koje će ujedno i građani imati od ovoga centra, s obzirom da je najavljeno i više sala koje će pokrivati i druge različite potrebe? Pa općina Novi Grad je velika općina, odnosno najveća u Bosni i Hercegovini po broju stanovnika, zvanično prema rezultatima popisa. Kada su pitanje sadržaji koji postoje u našoj općini, obzirom da smo i dio glavnog grada, većina sadržaja je u nekim drugim općinama. Prije svega općini centar, stari grad i tako dalje. Mislim da pogodnost ove lokacije upravo u tome što je ogroman broj stanovnika koji gravitira tom prostoru. Mi imamo naselja kao što su Alipašino polje i Dobrina na kojima živi blizu 40.000 stanovnika i na jednom i na drugom ovom naselju, što znači da u svega dva naselja imamo oko 80.000 stanovnika. Naravno da su jednom takvom broju stanovnika potrebni kvalitetni sadržaj u njihovoj neposrednoj blizini. Ono što Kongresni centar podrazumijeva je između ostalog više multifunkcionalnih sala za održavanje različitih vrsta događaja od kulturnih, sportskih, različitih događaja koji mogu da se organizuju u našem gradu i u našoj općini. Mi smo planirali da pored toga u tom kongresnom centru se nalazi shopping centar koji je naravno neophodan kako bismo što lakše pronašli investitora, ali koji bi trebao da finansira gradnju jednog takvog objekta, jedna velika garaža. Planirano je i da postoji pješačka veza između Kongresnog centra i Alipašinog polja kao naselja preko bulevara Meše Selimovića, tako da se i na taj način on približi građanima. I ono što smo mi također tražili kroz ovaj konkurs, da oni koji budu projektovali Kongresni centar da projektuju jedan centralni trg. Općina Novi Grad nema ni jedan takav prostor koji bismo mogli zvati centralnim trgom općine Novi Grad u neko mjesto koje je bilo centar općine, obzirom da se to nalazi u neposrednoj blizini i zgrade općine Novi Grad, i zgrade radio televizije Bosne i Hercegovine. Mislimo da je to dobar prostor da postane jednim mjestom okupljanja stanovnika naše općine i grada Sarajeva. Kada očekujete realizaciju ovog projekta? Ja očekujem da će sredinom ove godine biti usvojen urbanistički projekat na općinskom vijeću Novi Grad. Nakon što taj urbanistički projekat bude usvojen, mi ćemo vidjeti koja će to dinamika biti, ali mislim da bi u narednoj godini trebali biti u prilici da ponudimo međunarodnim i domaćim investitorima ovu lokaciju za gradnju. Naravno, nakon što se pronađe investitor, on će odrediti dinamiku same gradnje. Bitno je da mi nijedan korak ne propuštamo. Krenuli smo već sredinom prošle godine i sve ove radnje koje smo poduzeli bez njih se nije moglo da bi kasnije sve moglo da funkcioniše bez problema. Evo sada malo da se odaljimo samo sekundicu od ove teme. Koje su to aktivnosti i projekte koje ste uspješno proveli u općini Novi Grad? Pa evo, obzirom da je vaša emisija Kapital i meni je jako drago da sudjelujem u jednoj ovakvoj emisiji, mislim da je dosta prostora u društvu trebamo posvetiti upravo ovim temama. Ja ću reći da smo mi u prošloj 2013. godini po prvi put počeli izdvajati sredstva za pomoć privredi ili poticaj privredi.
Prije svega to je bila jedna financijska linija sa jednom od banaka u Bosni i Hercegovini gdje smo mi izdvojili određena sredstva kako bi sufinansirali kamatnu stopu koju naše firme imaju za svoje potrebe. Moram reći da za svega nekih mjesec dana slobodno mogu reći da su ta sredstva razgrabljena, da je oko 2,5 miliona maraka koliki fond je banka napravila povučeno od strane firmi iz Novog Grada kojima je to bio dosta povoljniji novac nego što ga mogu naći na tržištu po dosta povoljnijoj kamatnoj stopi. Mi ćemo sa tom linijom nastaviti i u ovoj godini, s tim da ćemo ovaj put izdvojiti više sredstava. Prošle godine smo izdvojili 100.000 konvertibilnih maraka, a banka je formirala fond od 2,5 miliona. U ovoj godini ćemo izdvojiti, odnosno već smo usvojili budžet kome je za te namjene planirano 200.000 maraka, što znači da ćemo imati 5 miliona konvertibilnih maraka na raspolaganju našim firmama iz Novog Grada po veoma povoljnim uslovima u odnosu na tržište koje sada imaju. I u prošloj godini smo uradili dosta kad je u pitanju slobodno gradsko građevinsko zemljište u Novom Gradu. Prije svega smo radili na provedbeno-planskoj dokumentaciji, izmjenama i dopunama planova. Postoje lokacije u Novom Gradu koje su veoma zanimljive investitorima, za koje su iskazali interes, ali u planovima nije postojala adekvatna dokumentacija, odnosno ne može se graditi ono što su investitori tražili. Mi smo se potrudili u zadnjih, pa mogu slobodno reći godinu dana, da na nekih 10 do 15 lokacija promijenimo plansku dokumentaciju i te lokacije će u ovoj godini biti ponuđene investitorima za gradnju poslovnih, stambenih i drugih objekata. Mislimo da je to značajno da se na neki način podstiče jedan razvoj, da se upošljava građevinska operativa koju mi imamo, ali i da svi ti objekti nakon njihove izgradnje će ponuditi određeni broj radnih mjesta. Odlično. Evo i za kraj, osim dakle ovog kongresnog centra, izgradnje naravno koje ste najavili, koji su to drugi projekti koje najavljujete za ovu godinu ili narednu? Pa evo ja ću pomenuti još jedan koji je nekako bio zajedno sa kongresnim centrom kada smo o njima govorili. Mi smo prilikom pripreme programa Pokrenimo novi grad zajedno probali izanalizirati šta je ono što našem gradu i našoj općini nedostaje. Mi smo usvojili prošle godine jedan drugi urbanistički projekat, zove se Sportsko-rekreativni centar Dobrinja. U završnoj fazi je projektovanje ovog objekta. On nije bio na međunarodnom konkursu, obzirom da on po svojoj složenosti jednostavniji nismo smatrali da je neophodno da tražimo pomoć izvana. To je jedan objekat gdje ćemo imati prije svega otvorene bazene u našem naselju Dobrinja. Njegovo projektovanje je pri kraju i u ovom slučaju vjerovatno će općina biti investitor. Još čekamo da dobijemo konačne predračune radova i svega onoga što će nam trebati da se jedan takav objekat završi. Ali evo, pored tog naravno sadržaja bazena, imat ćemo i određene poslovne ugostiteljske sadržaje neposredno ili u sastavu tog objekta i mislim da će biti jedan novi kvalitet u životu naših građana. Gospodine Efendić, hvala vam što ste izdvojili vrijeme da govorite za naš biznis magazin. Hvala i vama na pozivu. Hvala. Članovi Udruženja poslodavaca Federacije zajedno s predstavnicima akademske zajednice i privrednih komora razgovarali su o aktuelnim dešavanjima te mjerama o izlasku iz krize. Za novo nastalu situaciju, kažu, dijelom su odgovorni i sami poslodavci. Aktuelna dešavanja u Federaciji smatraju ozbiljnim. Prilika je ovo, kažu, da javnost natjera političare da podrže mjere za poboljšanje stanja ili da dobro argumentiraju zašto ih ne žele podržati, a u tom slučaju će morati otići. Naglašeno i da su poslodavci djelimično odgovorni za sve, ali u najmanjoj mjeri. Najveći gubitnici u ovom su poslodavci. Znači, pretrpile su se određene štete, ali izgubljena dobit je puno, puno veća. Mi znamo i sigurni smo u to da postoji određena količina novca i u državi koja bi se mogla investirati. Međutim, svi oni koji imaju novac u ovakvoj situaciji ne žele da rizikuju. Iznijeti su prijedlozi kako poslodavci mogu pomoći prevazilaženju ove situacije, te su zatražene promjene od svih aktera u sistemu. Prvu skupinu čine mjere koje se moraju poduzeti u roku od mjesec dana, a to je ukidanje nekoliko parafiskalnih nameta. Drugi set čine izmjene zakona koje se tiču javne potrošnje, a koji se moraju primjenjivati u narednih 6 mjeseci i njihova implementacija bi mogla potrajati. Treći set mjera su globalni strategijski potezi. Trenutna situacija utječe na sve u Bosni i Hercegovini, uključujući i biznismene, te je i pored činjenice da su protesti opravdani, došlo do uništavanja društvene i privatne imovine, koju ćemo morati zajedno obnavljati. Ono što mene kao privrednika zabrinjava jeste
otkaz ljudi koji su imali namjeru da dođu u Bosnu i Hercegovinu i ulažu u Bosnu i Hercegovinu, jer ukoliko nemate stabilan politički i ekonomski ambijent, vrlo malo je onih ljudi koji će svoj novac uložiti u takvo okruženje. Izlazak iz postojeće situacije poslodavci vide u izbacivanju korupcije iz svake pore BH društva. Na ovaj način uspješno je okončana jedna od najvećih posljeratnih akvizicija u prehrambenoj industriji Bosne i Hercegovine. Transakcija je obavljena posredstvom Sarajevske berze, a cijela financijska operacija tešanjsku firmu je koštala 14 miliona maraka. Akvizicijom klasa AS grupacija je korak bliže ka strateškom cilju ulaska među pet najvećih prehrambenih industrija u regiji. I bitno je istaći da će brendovi koji će se naći pod okriljem AS grupacije u ovom slučaju sada dobiti dodatno na zamahu, razvijat će se u okviru grupacije koja je definitivno najveća u prehrambenoj industriji ovdje u Bosni i Hercegovini. U ovoj brzo rastućoj grupaciji već radi 1600 radnika. Nakon preuzimanja Sarajevskog klasa, ukupan broj uposlenih radnika premašit će 2700, što će Tešenskoj grupaciji osigurati lidersku poziciju u prehrambenoj industriji cijele Bosne i Hercegovine. Naš prvi zadatak će biti povećanje proizvodnje, što će onda omogućiti da vratimo stare pozicije koje je klas nekada imao za klasove brendove, i što će omogućiti da klasovi brendovi dođu do punog izražaja. Vjeruju da će preuzimanjem klasa koji spada među najbolje bosansko-hercegovačke brendove sa 114 godina poslovanja u prehrambenoj industriji, velikim pekarskim znanjem i kvalitetom proizvoda, ojačati konkurentnost na regionalnom tržištu i, što je najvažnije, ojačati domaću proizvodnju. Sada konačno imamo jednu veliku kompaniju u ovoj oblasti, čije uspješno poslovanje onda znači i razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje, onda isto tako znači i jednu stabilnu poslovnu saradnju sa velikim brojem kooperanata, stabilne cijene, siguran otkup poljoprivrednih proizvoda koji onda se mogu plasirati kroz brendove AS grupacije klasa. Ovo je osma akvizicija grupacije AS. Pod svoje okrilje ova BH grupacija je već stavila vodeće kompanije iz prehrambene i tekstilne industrije, ali i trgovine. Samo prošle godine izvezeno je hrane u vrijednosti od oko 10 miliona maraka u 22 zemlje svijeta, na 4 kontinenta. 2013. godine AS je preuzeo liderstvo u proizvodnji keksa u Bosni i Hercegovini i zabilježio 100% povećanje broja radnih mjesta. Ovo su biznis vijesti. Vlada Federacije razmatrala je stanje u privrednom društvu Unis Pretis Vogošća. Data je saglasnost o razrješenju nadzornog odbora preduzeća zbog gubitka povjerenja vlasnika kapitala, te su smijenjeni Bešlija, Đanić i Mahmutović. Na njihova mjesta na 3 mjeseca bit će imenovani Novalić, Iskić i Salčinović. Zaključeno je i da novoizabrani organi mogu u promet staviti nepokretnu imovinu preduzeća koja je proglašena neperspektivnom, uz uslov da se novcem od njene prodaje izvrši uplata doprinosa za PIO i zdravstveno osiguranje te pokrene proces proizvodnje. Radovi na tunelu 1. mart, odnosno Vijenac, napreduju, a planirano je da prvi automobil ovim tunelom dugim nešto više od 3 km prođu u aprilu 2014. godine. Radnici neumorno rade danju i noću kako bi tunel koji je probijen 1. marta prošle godine na Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, te tako i nazvan, bio pušten u funkciju već na proljeće. Tunel će biti opremljen najsavremenijom opremom, a put između Sarajeva i Zenice skratit će se za 6 km. Vrijednost ugovora za prvu fazu radova je 18 miliona eura. Prošla godina bila je najuspješnija godina za turizam u glavnom bosansko-hercegovačkom gradu. Iz turističke zajednice kantona Sarajevo tvrde, uspješnija čak i od godine kada je u Sarajevu održana olimpijada. 2013. godine Sarajevo je posjetilo 302.570 turista iz cijeloga svijeta i ostvareno je skoro 600.000 noćenja. U 1984. oči cijeloga svijeta bile su uprte u Sarajevo i naš glavni grad vrvio je turistima koji su bili oduševljeni onim što su vidjeli. Skoro 30 godina kasnije, 2013. godine, nakon svega što se desilo, Sarajevo nije izgubilo svoje čari i to su prepoznali turisti iz cijeloga svijeta.
Tri nacionalnosti, divna kultura, divni i ljubazni ljudi, ali i dobra hrana označavaju Sarajevo. The people. Sviđaju mi se ljudi ovdje jer su ljubazni. Arhitektura je nevjerovatna i zaista su naša očekivanja ispunjena. Mi smo iz Češke. Došao sam ovdje sa kolegom arhitektom da vidimo ove divne građevine koje imate. Prošle godine Sarajevo je posjetilo 302.570 turista, skoro 50.000 domaćih i 253.525 turista iz stranih zemalja. U kantonu Sarajevo danas, 30 godina poslije 14. zimskih olimpijskih igara, turistička sezona je uspješnija u odnosu na slavnu olimpijsku 1984. godinu. Kada se uzme u obzir tvrde iz turističke zajednice da je broj registrovanih noćenja za prošlu godinu u kantonu Sarajevo znatno manji od stvarnog, može se reći da je broj turista i broj ostvarenih noćenja u kantonu Sarajevo 2013. godine veći nego olimpijske 1984. godine. U biznis vijestima toliko. Propala je prodaja preostalog državnog kapitala u Energopetrolu. Investitorima je ponuđeno 22% vlasništva u ovoj naftnoj kompaniji, koja je inače od 2006. godine u većinskom vlasništvu hrvatsko-mađarskog konzorcija INA-MOL. Eksperti smatraju, s obzirom na gubitak koji je Energopetrol ostvario prošle godine, ponudu i pripremu aukcije drugačiji ishod nije ni mogao biti. Energopetrol nije jedini primjer. Paket dionica od 22% u Energopetrolu smatraju stručnjaci apsolutno je bezvrijedan i kupcu ne omogućava nikakva upravljačka prava. Osim toga, promocija aukcije nije pripremljena na odgovarajući način. Kupci nisu animirani putem berze, brokerskih kuća niti institucionalnih investitora. Ovo što smo mi vidjeli, što je agencija pripremila na nivou nekog prospekta, su stvari koje jednostavno nisu uvažavale neke osnovne parametre poslovanja firme, nego je to više bilo na nivou ajmo reći, slika koje su objašnjavali šta je Energopetrol, mislim, kao kompanija trenutno, ali jako malo, znači jedna tabela sa financijskim pokazateljima je sasvim nedovoljno da vi ozbiljno pristupite nekom i da mu to čak i ponudite na razmatranje za eventualnu kupnju. To se u svakom slučaju ne može postići prodajom manjinskih paketa bez bilo kakvih upravljačkih prava. Prije svega se ne može postići tako da prethodno preduzeće dozvolimo da ode u gubitak i da onda takve maltene bezvrijedne papire nekome nudimo na tržištu bez odgovarajuće promocije, kao što se nažalost dešava u Bosni i Hercegovini. Ovih 22% Energopetrola nije htio kupiti niti većinski vlasnik hrvatsko-mađarski konzorcij INA-MOL. Jasno je dakle da Energopetrol ostvaruje značajne gubitke, što znači da bi ostvarivao gubitke investitor. Pokazatelj da su prošle godine imali 36 miliona gubitka, što je za firmu koja dolazi iz naftne industrije je umjetnost da pravite gubitak u sektoru koji svugdje u svijetu donosi profit. Nije Energopetrol izolovan primjer. Na listi preduzeća koje federacija namjerava prodati u ovoj godini uglavnom su ona koja posluju na granici profitabilnosti ili u gubitku. Takva preduzeća nikoga ne zanimaju. Nažalost, zbog ovoga koncepta još uvijek zadržavanja državne imovine, mi još uvijek imamo političare koji se samo žele baviti preduzećima, što nije dominantno njihov posao. Još uvijek imamo članove nadzornih odbora koji ne mogli dvije koze sačuvati da im neko da, a oni odlučuju o sudbini tih preduzeća i to nam se sad dešava. Mišljenja su stručnjaci da agencija treba odustati od privatizacije ovakvih preduzeća i čekati neko bolje vrijeme za njihovu prodaju. S druge strane, predlažu da se okrenu iskorištavanju profitabilnih preduzeća poput BH Telekoma, gdje mogu bez gubitka vlasništva ostvariti mnogo veće koristi. Ali recimo privremeno povjeravanje nekome ko se je dokazao da je mnogo bolji i efikasniji upravljanje takvim kapitalom uz istovremeno sticanje ogromnih novčanih sredstava koje trenutno možemo uložiti u neke druge projekte, mislim da je jedna od najpovoljnijih modela. Sličan i vrlo uspješan model je primijenjen u Hrvatskoj. Hrvatska je francuskom konzorciju Zagreb Airport International Company dala koncesiju na zagrebački aerodrom i to na 30 godina, a na osnovu koje će dobiti nekoliko stotina miliona eura. O ovom modelu bi mogla razmisliti i Bosna i Hercegovina. U protekloj godini Bosna i Hercegovina je nastavila pozitivan izvozni trend. Rastao je za 5%, a uvoz je smanjen za necijelih 1%. Iako se debalans između uvoza i izvoza smanjuje, naša zemlja još uvijek ima mnogo prostora za rast, ali potreban je veći angažman privrednika i svih nivoa vlasti.
Vrijednost BH izvoza u 2013. godini iznosila je 9 milijardi maraka, dok je uvoz iznosio 15 milijardi. Iako još uvijek visok 6,3 milijarde vrijedan trgovinski deficit ostvaren u 2013. godini, za 7% je manji nego 2012. Bitno je da smo smanjili taj debalans za negdje 7 i nešto posto, dakle izvezli smo roba više nego prošle i pretprošle godine, ali nismo došli još uvijek na nivo 2010. Pokrivenost izvoza uvozom u zemlje CEFTA je 75%, što je jedan izuzetno zadovoljavajući pokazatelj kada je u pitanju naša zemlja. Njemačka je i dalje najveće izvozno tržište za BiH, na koje je u 2013. godini izvezeno robe u vrijednosti 1,35 milijardi maraka. Nakon Njemačke, BiH je najviše izvozila u Hrvatsku, zatim Italiju, a najviše je uvezeno iz Hrvatske, Srbije i Njemačke. Najveći BiH izvozni aduti su i dalje električna energija, metalska i autoindustrija. Najviše smo izvezli električne energije. Preko 240% je povećanje izvoza električne energije. Naravno, izvezli smo to jako puno automobilskih sjedala, izvezli smo naravno i drugih proizvoda. Privrednici su priznali da već osjećaju štete zbog nemilih cijena koje su viđene na ulicama BiH gradova koje su obišle svijet. Nadaju se da će protesti pokrenuti privredu nabolje. Naš rejting u svijetu je malo pao, dakle imamo situaciju da naši proizvođači, prije svega evo, u tekstilnoj industriji koji su imali nabavke roba i odgodu plaćanja na mjesec dana, već im traže avans za robe, dakle u inostranstvu, i to naravno neće ostaviti velike posljedice ako političari vrlo brzo krenu da rade svoj posao. Ohrabruje podatak da je u 2014. godini nastavljen uzlazni izvozni trend. BiH je samo u januaru izvezla 440 miliona maraka robe, što je za 4% više nego u decembru 2013. Za dalji ekonomski napredak BiH potrebno je dodatno ojačati proizvodni sektor te podržati privatni i njihove poslovne ideje. Na taj način će doći do novih zapošljavanja, posebno mladih među kojima vlada velika nezaposlenost. Ismet Bajramović ponovno je izabran za predsjednika Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. U narednih 4 godine, kaže, fokusirat će se na jačanje jedinstva sindikata te usvajanje zakona o zaštiti na radu. Bajramović je najavio da će u narednom periodu mnogo više raditi sa radnicima na terenu. Novi stari predsjednik obećao je da će zahtjevi radnika biti ispunjeni. Posebno ćemo skrenuti pažnju na nepoštivanje prava radnika, na pokušaje nasrtaja na već dostignuti nivo prava radnika, na neulaganje u privredu, na nezapošljavanje, a pogotovo za izuzetno težak položaj radnika u realnom sektoru. Kao jedan od većih uspjeha u prošlom mandatu, Bajramović je naveo da je uspješno završen proces registracije Saveza, koji je trajao punih 8 godina. Sada slijedi borba za zakon o štrajku te zakon o zaštiti na radu. Mi nemamo zakon o zaštiti na radu, nemamo zakon o štrajku. Zakon o radu pokušavaju putem MMF-a, odnosno MMF, što nameće da se donese. Nećemo to dozvoliti. Predstavnici sindikata razgovarali su i sa predstavnicima MMF-a i jasno im rekli da nema smanjivanja prava radnika, naglasio je Bajramović. Članovi sindikata očekuju da se u naredne 4 godine radi mnogo intenzivnije. Ali definitivno da u protekle 4 godine nismo imali jaku oštricu koja bi zasjekla ovo što se zove politikanstvo i mito korupcija u svim sferama društvenog života u Bosni i Hercegovini. Od ukupno 123, Bajramović je osvojio 71 glas. Kandidati za predsjednika bili su još Salih Kruščica i Nedžib Džozo. Džozo ovako opisuje protekle 4 godine. Izdata ideja sindikalizma time što je potpisana platforma sa političkim partijama, a onda je pojedini su se sindikati i rukovodstvo sindikata otišli pod suknju tim partijama koje su dirigovale onako kako to treba Savez da radi. Kongres je izabrao i članove nadzornog odbora te članove statutarne komisije. Kongres Saveza samostalnih sindikata u Bosni i Hercegovini nije okupio sve sindikalne organizacije. Dio ih je, poput sindikalnih radnika u trgovini, ranije odbio sudjelovati u radu kongresa, pojašnjavajući da je sindikat postao sam sebi svrha. Bajramoviću su zamjerili što se umjesto za prava radnika borio za dobar odnos sa svim vlastima, te što je prvi put u posljeratnoj historiji sa vladom čak i potpisao programsku platformu. BH industrija namještaja Majstor i drvo planira povećanje proizvodnje za 10 puta u odnosu na 2013. i zapošljavanje novih 100 radnika.
MSN Wood proizvodi namještaj, a trenutno ima oko 200 zaposlenih. MSN Wood proizvodi uglavnom stolice koje izvozi u više od 40 zemalja svijeta. Cilj im je da prošire kapacitete i na proizvodnju stolova, a narudžbe koje imaju za ovu godinu će njihov izvoz povećati za 10 puta. Na našu sreću, projekat koji smo godinama razvijali i ulagali u njega krenuo je u dobrom pravcu. Mi trenutno izvozimo proizvode iz Vojnice u cijeli svijet i to izvozimo finalne proizvode, veoma zahtjevne, a to su dominantno stolice. Osim inženjera, od kojih se očekuje da budu vrhunski stručnjaci u ovoj oblasti, rukovodstvo preduzeća traži i kvalifikovane majstore. Njih je u Bosni i Hercegovini, kažu, teško naći. Trebaju nam veoma dobri, obučeni majstori. Naravno da ih nećemo moći naći jer je teško naći na našem tržištu gotove majstore. Većinu ćemo naravno mi morati obučiti, prekvalificirati, istrenirati i od njih napraviti majstore. Ovo nije usamljen slučaj, ali nije ni jedini problem sa kojim se privrednici susreću. Iz MSN Wooda kažu da je jedan od najvećih problema skup kreditni kapital, od koga ovo preduzeće na svu sreću ne zavisi. Ja tvrdim da mi imamo jako loš bankarski sistem, jer razvijati proizvodnju na kreditima komercijalnih banaka sa kamatama od 7-8% je nemoguće, jer se naša konkurencija u susjednim zemljama, a i u cijelom svijetu razvija isključivo na kreditima razvojnih banaka. Prije nešto više od 3 godine majstori drvo počeli su sa preradom drveta. Korak po korak zaokružili su proizvodni proces od trupca do finalnog proizvoda. Njihovi proizvodi se mogu naći u IKEA-inim prodajnim mjestima. Svečano je bilo u drugoj osnovnoj školi u Zavidovićima. Obilježen je završetak rekonstrukcije školske zgrade koju je finansirala Republika Turska. Ovo je prva rekonstrukcija nakon izgradnje prije 40 godina. Zgrada druge osnovne škole u Zavidovićima dobila je novu stolariju, fasadu, namještaj, jedan novi kabinet i sportski poligon. Oko 630 učenika raspoređenih u 30 odjeljenja od sad će imati bolje uslove za rad i boravak u školi. Ovaj projekat vrijedi 250.000 konvertibilnih maraka, velika je pomoć i ova zgrada je sasvim u jednom drugom povoljnijem stanju na radost učenika, roditelja, nastavnika i nadam se da će rezultati u učenju i vladanju biti još bolji. Sama rekonstrukcija škole znači nam sve. Ako uzmemo u obzir da od 1973. godine kada je škola napravljena nije nikad urađena značajnija rekonstrukcija na našoj školi. Rekonstrukciju jedne od najvećih škola u općini Zavidovići finansirala je Republika Turska preko Turske vojne misije u Bosni i Hercegovini, dajući time doprinos jačanju sektora obrazovanja u našoj zemlji. Obrazovanje je oblast koja mora imati kontinuitet i bez obzira na proteste i tešku ekonomsku situaciju u BiH ne smije da trpi posljedice krize. Turska je odlučna da pomogne ovaj sektor. Turska je preko agencije TIKA prošle godine obnovila 100 škola u BiH. Novi projekti planirani su i u ovoj godini. Kompanija Bingo na ovaj način postala je jedna od najboljih prijatelja SOS dječjih sela u Bosni i Hercegovini. Bez njihove podrške, kontinuiranu i kvalitetnu brigu za preko 250 djevojčica i dječaka bilo bi znatno teže osigurati. Mimo otvaranja ovoga našeg novog poslovnog objekta, ujedno vršimo i jednu veliku i humanu stvar prema SOS dječjem selu u Bosni i Hercegovini. Ovom prilikom mi ćemo danas uručiti ček u iznosu od 32.000 konvertibilnih maraka koji će biti, ajde da kažem, dovoljan za jednu godinu života jedne porodice koja iznosi otprilike od 7 do 8 članova. Iz SOS dječjih sela u Bosni i Hercegovini zahvalni su za donaciju kojim će se u materijalnom smislu osigurati jedna SOS porodica u ovoj godini. I ono što bi ja želio naglasiti jeste da nam je izuzetno drago da je jedna naša bosansko-hercegovačka kompanija podržala naš rad, što znači da taj element korporativne odgovornosti nije nepoznanica i u Bosni i Hercegovini. U proteklih 20 godina kompanija Bingo poslovala je na društveno odgovoran način. Otvoreno je preko 100 prodajnih objekata širom Bosne i Hercegovine, to uposleno više od 3500 osoba.
Napravljena je mreža sa više od 1000 dobavljača, od čega je zastupljenost domaćih proizvoda preko 70%. Novi prodajni objekt imaće raznovrsnu ponudu. Mi ćemo ovdje, osim standardnog asortimana, imati i jedan manji izložbeni salon namještaja, gdje će naši kupci imati priliku vidjeti naš namještaj, naravno i poručiti ukoliko žele, ali imamo i dio tekstila, znači koji inače nije zastupljen u ovako malim objektima. Naravno, ovo nije mali objekat, površine je 1500 m2. Bingo svojim kupcima nudi najpovoljnije cijene, a u prilog tome govori i slogan Bingo, kralj dobrih cijena. Ova kompanija najavila i u narednom periodu senzibilnost prema tržištu u kojem posluje, vodeći računa o kupovnoj moći, te i u ovoj godini otvaranje još prodajnih objekata. Poštovani gledaoci, to je sve što smo vam pripremili u ovo sedmičnom izdanju biznis magazina Kapital. Vidimo se ponovo za 7 dana. Doviđenja.